Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 8. april. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas u razgovoru sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Kajlom Scottom da nije optimista, ali da je Srbija spremna da nastavi dijalog ako Priština povuče odluku o 100% uvećanim taksama na robu iz Srbije. U razgovoru sa Scottom o budućnosti dijaloga Beograda i Prištine i situaciji u regionu, predsjednik Vučić je istakao da je neispunjavanjem jedinog uslova iz Briselskog sporazuma, a to je formiranje zajednice srpskih opština, usvajanjem platforme o pregovorima, formiranjem vojske Kosova i uvođenjem taksi na robu iz Srbije, Priština ukinula dijalog. Privredna saradnja Francuske i Srbije je dobra, ali ima prostora da ona bude podignuta na znatno veći nivo. Saglasni su u oceni francuski privrednici koji su se danas sastali sa predstavnicima pokrajinske vlade, Privredne komore Vojvodine i privrednicima iz Vojvodine. Pokrajinska vlada zainteresovana je za direktna strana ulaganja, a Vojvodina ima potencijal da njene elitne kompanije dođu na francusko tržište, izjavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Vlada Vojvodine utvrdila je tekst deklaracije o zaštiti životne sredine kojom je predviđeno i da se upute preporuke opštinama i gradovima da do kraja 2020. godine bude uvedena zabrana za korišćenje plastičnih kesa i plastičnih proizvoda za jednokratnu upotrebu. U predloženoj deklaraciji navodi se i da će do kraja 2024. godine ustanove čiji je osnivač pokrajina morati da pripreme projektnu dokumentaciju za uvođenje energetski efikasnih sistema grejanja. Pokrajinski ombudsman Zoran Pavlović pozvao je povodom Svetskog dana Roma građane da pokažu više solidarnosti prema sugrađanima Romima. Pavlović je podsjetio da je Svetski dan Roma ustanovljen 1990. godine sa ciljem da se pažnja javnosti fokusira na položaj pripadnika romske nacionalne manjine, a državni organi podstaknu na energičnije rešavanje problema koji otežavaju ostvarivanje individualnih i kolektivnih prava Roma. Juče je u školi Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi održano takmičenje Šta znaš o saobraćaju, u kome su se deca osnovnoškolskog uzrasta takmičila u poznavanju saobraćajnih propisa. Deca su radila testove iz poznavanja saobraćaja, sa biciklom se takmičila na poligonu spretnosti i na poligonu poznavanja saobraćajnih propisa. Takmičari su bili podeljeni u tri starosne grupe. Najbolji su bili Petar Knežević iz škole Simeon Aranicki, Dopuđa Danilo i Nemanja Nikolić iz škole Boško Palkovljević Pinki. Među školama prvo mesto je osvojila škola Pinki, drugo mesto osnovna škola Sveti Sava iz Nove Pazove, a treće mesto je osvojila škola 23. oktobar iz Golubinaca. Takmičenje je organizovano u saradnji sa saobraćajnom policijom i saobraćajnim smerom tehničke škole u Staroj Pazovi. U Surduku je juče održana manifestacija Zlatni kotlić. U centru mesta se skupilo 20 ekipa iz cele Vojvodine koji su se takmičili u kuvanju riblje čorbe, kao i veliki broj posetilaca ove manifestacije. Prisutni su mogli da se voze fijakerom, a u zabavnom programu je učestvovao glumac Aleksandar Dunjić. Nagradu za najbolju riblju čorbu uzela je ekipa iz Šajkaša. Organizator ove manifestacije je mesna zajednica Surduk, a pokrovitelj opština Stara Pazova. U Staroj Pazovi viđena je neizvesna, uzbudljiva i u pojedinim momentima dramatična utakmica, a priredile su je odbojkašice Jedinstva i Vizure iz Beograda. Koliko je neizvesno bilo, govori u prilog i rezultat prvog seta 28-30 za Vizuru. Brzo su se u meč vratile domaće odbojkašice i izjednačile na 1-1 posle odlično odigranog drugog seta 25-16. Jedinstvo u ovoj utakmici nije igralo na prepoznatljivom nivou, dok se ni jednog trenutka ne sme umanjiti odlična i požrtvovana igra Vizure i sjajna rešenja koja su imale pre svega u napadu. Treći set pripao je gošćima 21-25, da bi zatim opet Jedinstvo ubacilo u veću brzinu i osvojilo četvrti 25-14 i meč odvelo u odlučujući peti set. Tenzija i prava drama viđene su u odlučujućem setu, rezultat se smenjivao, a publika uživala u odličnoj odbojci.
prve su do meč lopte stigle gošće iz Beograda, imale su ih dve, ali uspjele su Staropazovčanke da dođu na 14-14. Međutim, bilo je to sve što su uspjele, jer su naredna dva poena pripala gošćama koje su tako brejkom počele polufinale serije play-offa. Sljedeća utakmica ove dve ekipe bit će odigrana u utorak u Beogradu. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskovima, ponegde praćenih grmljavinom. Samo na severu prepodne promenljivo oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, tokom dana u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 7 do 11, najviša od 12 do 21 stepena. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama hvala na pažnji.